Dobrodošli ponovo na kanal Obavesti me. Kina ulazi u igru oko Kosova, ali ne onako kako bi mnogi na prvi pogled očekivali. Nema kineske ambasade u Prištini, nema diplomatskih odnosa Pekinga i Prištine, nema kineskog priznanja kosovske nezavisnosti i nema veliki politički sporazuma kakve Kina već godinama sklapa sa Srbijom. I upravo zbog toga priča postaje mnogo zanimljivija. Jer prema analizi objavljenoj na portalu China Observers, odsustvo Kine iz Prištine ne znači da je Kina odsutna iz kosovskog pitanja. Naprotiv, autori analize tvrde da Peking preko Srbije, trgovine, međunarodne diplomatije i sve ozbiljnije vojno-bezbednosne saradnje sa Beogradom posredno utiče na strateško okruženje oko Kosova. Drugim rečima, Kina ne mora da uđe u Prištinu da bi ušla u igru oko Kosova. Dovoljno je da jača svoju poziciju u Beogradu. A upravo tu počinje glavna priča. Peking već godinama Kosovo posmatra kroz princip teritorijalnog integriteta Srbije. Kina ne priznaje jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i njen zvanični stav ostaje vezan za rezoluciju 1244 Saveta bezbednosti UN i pregovore Beograda i Prištine. To Srbiji daje veoma važnu diplomatsku podršku, ne samo zato što govorimo o jednoj od najvećih svjetskih sila, već zato što govorimo o stalnoj članici Saveta bezbednosti UN sa pravom veta. U tom trenutku, kada Beograd pokušava da spreči potpuno međunarodno zaokruživanje kosovske državnosti, kineski stav zato ima mnogo veću težinu od obične političke izjave. Kina praktično govori da pitanje Kosova za nju nije završeno i tu se kineska i srpska pozicija direktno dodiruju. Ali China Observers ukazuju na još jednu stvar. Dok Peking diplomatski podržava Beograd, sama trgovinska razmjena Kosova sa Kinom nastavlja da raste. Prema podacima koje prenosi ovaj portal, Kosovo je tokom 2025. godine iz Kine uvezlo robu vrednu približno 920 miliona evra. Prema istoj analizi, Kina je time postala treći najveći izvor uvoza Kosova iza Nemačke i Turske. Kineska roba činila je približno 13% ukupnog kosovskog uvoza. Još zanimljiviji je podatak da se prema autorima analize vrednost uvoza iz Kine za približno 4 godine praktično udvostručio. Tu nastaje pravi veliki paradoks. Priština politički gotovo da nema odnose sa Xi Jinpingom i Pekingom, ali prodavnice, preduzeća, građevinarstvo, elektronika i potrošačko tržište sve više koriste kineske proizvode. Dakle, politička vrata su zatvorena, ali ekonomska nisu. Autori analize smatraju da jedan od razloga nije nekakva tajna kineska politička operacija, već mnogo jednostavnija stvar, cena. Kosovo je tržište veoma osjetljivo na cenu robe. China Observers navodi da je bruto domaći proizvod po stanovniku Kosova tokom 2024. godine iznosio oko $7.000 i povezuje rast kineskog uvoza sa potrebom stanovništva i malih preduzeća za jeftinijom robom. Elektronika, mašine, građevinski materijal, kućni proizvodi i različita jeftinija tehnološka oprema iz Kine zbog toga postaju privlačni. I upravo tako Kina dobija ekonomsku prisutnost bez ozbiljne političke prisutnosti. To je potpuno drugačiji model od onoga koji vidimo u Srbiji. U Srbiji kinesko prisustvo ide od ozgo na dole. Predsjednice sastaju, vlade potpisuju sporazume, grade se putevi, pruge, fabrike. Dolaze velike kineske kompanije, razgovara se o tehnologiji, energetici, rudarstvu, infrastrukturi i odbrani. Na Kosovu je proces gotovo obrnut. Kineska roba ulazi odozdo, preko tržišta, trgovaca, potrošača, preko poslovnih kontakata, a prema istraživanju Kosovskog centra za bezbednosne studije na koje se poziva China Observers, postoji pokušaj kontakta ispod nivoa centralne vlasti. Istraživanje navodi kontakte kineskih predstavnika sa zvaničnicima pojedinih kosovskih opština, među kojima se pominju Priština i Uroševac, kao i kontakti sa predstavnicima Olimpijskog komiteta Kosova. Autori to povezuju sa kineskom praksom takozvane diplomatije na lokalnom nivou. Ljudi, najjednostavnije rečeno, ako nemaš odnos sa državnim vrhom, razgovaraš sa gradovima, opštinama, kompanijama, univerzitetima, kulturnim ustanovama ili sportskim organizacijama.
Kina je slične modele koristila i u drugim europskim državama, ali autori analize naglašavaju da to samo po sebi nije dokaz da je Kina politički preuzela bilo kakve strukture na Kosovu. Njihova tvrdnja je mnogo opreznija. Xi Jinping i Peking prema toj interpretaciji ispituju gdje postoje vrata kroz koja može da prođe, a da istovremeno ne promeni svoj zvanični stav da Kosovo ne priznaje kao nezavisnu državu. Ipak, najvažniji deo čitave priče uopšte nije trgovina, najvažniji deo je Srbija. Jer Kina danas svoju najveću težinu u kosovskom pitanju ne dobija preko Prištine, dobija preko Beograda. Srpsko-kinesko partnerstvo posljednjih godina proširilo se daleko izvan ekonomije, ušlo je u oblast odbrane, bezbednosti, policijsku saradnju, vojnu tehnologiju i zbog toga svaki novi korak Beograda i Pekinga pažljivo posmatraju i Priština i druge zemlje. Posebno važan događaj odigrao se u julu 2025. godine. Pripadnici specijalnih jedinica Vojske Srbije i Narodno-oslobodilačke armije Kine održali su zajedničku obuku Čuvar mira u kineskoj provinciji Hebei. To više nije bila samo priča o kineskim fabrikama i putevima. Srpski i kineski vojnici zajedno su vežbali. Za jednu evropsku državu koja istovremeno sarađuje sa NATO-om i želi članstvo u Evropskoj uniji, takva saradnja sa kineskom vojskom svakako privlači pažnju, ali vojna veza dve zemlje počela je da dobija mnogo konkretniji oblik još ranije. Srbija je postala prvi evropski korisnik kineskog ratnog sistema protivvazdušne odbrane FK-3. Beograd je kupio i kineske borbene bespilotne letjelice CH-92A. Time je Kina dobila nešto što je veoma važno, referentnog evropskog korisnika kineske vojne tehnologije, a Srbija je dobila mogućnost da vojnu opremu nabavlja iz izvora koji nije ni ruski, ani zapadni. Također u materijalu China Observersa pominje se i kineske rakete CM400 AKG. Dakle, kinesko-srpska vojna saradnja postoji i razvija se i upravo tu Priština vidi problem. Ne zato što kineski vojnici dolaze na Kosovo, ne dolaze. Ne zato što Kina direktno preti Prištini. Takve tvrdnje nema. Problem je u tome što Kina tehnološki i vojno sarađuje sa Srbijom, dok Srbija Kosovo i dalje smatra delom svoje teritorije. Svako povećanje srpskih vojnih sposobnosti zato se iz Prištine posmatra potpuno drugačije nego iz Pekinga ili Beograda, posebno zato što Kosovo nije član NATO-a. Na Kosovu se nalazi KFOR, međunarodna vojna misija pod vodstvom NATO-a. KFOR predstavlja ključni bezbednosni faktor na terenu, ali Kosovo nema članstvo u NATO-u i nema zaštitu člana 5 Severnoatlantskog ugovora koji imaju države članice. I upravo zbog toga China Observers govori o promjeni strateškog okruženja. Kina ne mora da uradi ništa direktno na Kosovu. Ako Srbija dobije bolje radare, bolju protivvazdušnu odbranu, sposobnije bespilotne letjelice, novu vojnu tehnologiju i dublju saradnju sa kineskom vojskom, menja se odnos sposobnosti u neposrednom okruženju Kosova. To je suština tvrdnje autora, ali priča ide još dalje. Peking i Beograd nisu produbili samo vojnu saradnju, postoji i saradnja u oblasti unutrašnje bezbednosti. Srbija i Kina imaju sporazume koji uređuju pravnu saradnju, a kineski i srpski policajci ranije su imali zajedničke policijske patrole u pojedinim srpskim gradovima. Obrazloženje srpskih vlasti bilo je vezano pre svega za veliki broj kineskih turista i lakšu komunikaciju sa kineskim državljanima. Međutim, za kritičare kineskog prisustva takvi aranžmani imaju šire političko značenje, posebno kada se spoje sa kineskom tehnologijom, jer tu dolazimo do kompanije Huawei. U Srbiji se godinama vodi rasprava o kineskoj telekomunikacijnoj i nadzornoj tehnologiji, uključujući projekat bezbednog grada i sistema kamera. Zapadne organizacije i deo stručne javnosti upozoravali su na pitanja zaštite podataka, privatnosti i bezbednosti. Kineska strana i kompanija Huawei odbacili su različite optužbe da njihova tehnologija automatski predstavlja bezbednosnu pretnju. Srpske vlasti su, sa druge strane, kinesku tehnologiju predstavljale kao deo modernizacije. A Kosovo je uglavnom ostalo van te velike evropske rasprave, ali autori analize upozoravaju
da to ne znači da Priština može zauvek da ignoriše pitanje kineske tehnologije, posebno ako kineska oprema ulazi preko privatnih kompanija, posrednika ili preduzeća registrovanih u drugim državama. I onda dolazimo do možda najvećeg geopolitičkog pitanja, Rusije. Moskva je decenijama bila najvažniji veliki saveznik Beograda kada je reč o pitanju Kosova. Rusija ne priznaje Kosovo. Kao stalna članica Saveta bezbednosti ima pravo veta. Beograd i Moskva imaju istorijske, političke, energetske i bezbednosne veze. Ali šta se događa ako se odnos Srbije i Rusije jednoga dana promeni? Upravo tu China Observers otvara veoma zanimljivu mogućnost. Autori ne tvrde da Kina trenutno zamenjuje Rusiju, ali tvrde da bi Peking mogao biti najbolje pozicioniran da preuzme deo prostora ukoliko se Beograd u budućnosti udalji od Moskve. Razlozi su prilično jasni. Kina već ima kapital u Srbiji, ima kompanije, infrastrukturne projekte, političke odnose sa državnim vrhom, ima vojnu saradnju, tehnološku saradnju i najvažnije, ima isti osnov stav kao o Kosovu, ne priznaje njegovu nezavisnost. Za Beograd je to izuzetno važna kombinacija, jer Srbija pokušava da održava veze sa Evropskom unijom, Sjedinjenim Američkim Državama, Rusijom i Kinom istovremeno, ali odnosi sa svakim od tih centara moći ima različitu cenu. Evropska unija postavlja političke i institucionalne uslove kroz proces evropskih integracija. Sjedinjene Američke Države otvoreno podržavaju nezavisnost Kosova, a Rusija podržava srpsku poziciju, ali je pod ogromnim zapadnim sankcijama i duboko uključena u rat u Ukrajini. Kina Beogradu nudi potpuno drugačiji paket, investicije, tržište, infrastrukturu, tehnologiju, vojnu opremu, diplomatsku podršku i pritom ne traži od Srbije da prizna Kosovo. Naprotiv, Peking insistira na poštovanju teritorijalnog integriteta Srbije. Tu se pojavljuje još jedna velika stvar koja često polazi ispod radara. Za Kinu Kosovo nije samo Balkan. Kosovo ima veze sa načinom na koji Peking objašnjava sopstvenu politiku prema Tajvanu. Kineska vlast godinama insistira na principu jedne Kine i odbacuje svaki pokušaj međunarodnog priznanja Tajvana kao nezavisne države. Zbog toga je Peking veoma oprezan prema presedanima jednostranog proglašavanja nezavisnosti. Dakle, kosovski slučaj kineska diplomatija može da koristi kao argument kada govori o teritorijalnom integritetu i protivljenju separatizmu. Zapadne države imaju drugačiji argument. Sjedinjene Američke Države i većina država Evropske unije koje priznaju Kosovo godinama insistiraju da Kosovo predstavlja poseban slučaj i da ne može automatski da bude presedan za druge teritorijalne sporove. Kina takvu interpretaciju ne prihvata. I tako ljudi Kosovo, teritorija od nekoliko hiljada kvadratnih kilometara na Balkanu, ulazi u mnogo veću globalnu raspravu između Pekinga i Zapada. Srbija tu dobija dodatni značaj, jer podržavajući teritorijalni integritet Srbije, Kina istovremeno jača sopstveni argument o teritorijalnom integritetu Kine. Također, Beograd podržava princip jedne Kine. Peking podržava teritorijalni integritet Srbije i upravo zbog toga njihovo partnerstvo nije samo ekonomsko, postoji ozbiljna politička podudarnost. Za Prištinu to stvara problem koji nije lako rešiti. Kosovske vlasti mogu da budu potpuno okrenute Vašingtonu i Briselu, mogu da održavaju bliske odnose sa NATO-om, mogu da odbiju političko približavanje Pekinga, ali ne mogu da spreče Kinu da sarađuje sa Srbijom. Ne mogu da spreče kineske investicije u Srbiji. Ne mogu da spreče kinesku prodaju vojne opreme Srbiji ukoliko je ona u skladu sa međunarodnim pravilima. I ne mogu da promijene činjenicu da Kina ima stalno mesto u Savetu bezbednosti UN. Zbog toga je kineski utjecaj na Kosovo potpuno drugačiji od klasičnog utjecaja neke velike sile. Peking je istovremeno veoma daleko i veoma blizu. Daleko je zato što nema ambasadu u Prištini, blizu je zato što je prisutan u Beogradu. Daleko je zato što nema velike kineske državne projekte na Kosovu, blizu je zato što kineska roba masovno ulazi na kosovsko tržište. A posebno važna prekretnica dogodila se u maju 2024. godine, kada je kineski predsjednik Xi Jinping posjetio Beograd
i razgovarao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Tada su dve države dodatno podigle nivo političkog partnerstva. Xi Jinping je Srbiju predstavio kao jednog od ključnih kineskih partnera u Europi. Aleksandar Vučić je više puta Kinu nazivao čeličnim prijateljem Srbije. To nije diplomatski detalj, to pokazuje kako Beograd vidi Peking. I sada ostaje mnogo važnije pitanje. Dokle je Peking spreman da ide? Da li će Kina ostati prvenstveno diplomatska zaštita Srbije i veliki ekonomski partner, ili ćemo tokom narednih godina gledati još snažnije kinesko prisustvo u srpskom odbrambenom i bezbednosnom sistemu? Ako ruski utjecaj na Balkanu jednoga dana oslabi, da li će upravo Kina popuniti deo tog prostora? I ako se to dogodi, da li će pitanje Kosova i spora Beograda i Prištine još snažnije prerasti u malu tačku mnogo većeg nadmetanja Kine, Amerike, Evropske unije i Rusije? Jer upravo tu ova priča prestaje da bude samo priča o Kosovu, postaje priča o Srbiji, o Kini, o velikim silama i o tome ko će u narednoj deceniji imati najveći utjecaj na Balkanu.